Poštovani gledalci, pratite vesti za četvrtak 9. septembar. Prema poslednjim podacima, u Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 5.831 osobe, od testiranog 22.631 uzorka. Od posledica zaraze preminula su još 23 pacijenta, a na respiratorima je 129 ljudi. U COVID sistem od sutra će ponovo ući kliničko-bolnički centar dr. Dragiša Mišović, a od subote COVID bolnica ponovo postaje i KBC Bežanijska Kosa. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić položio je kamen temeljac za izgradnju fabrike za proizvodnju vakcina u Zemunu, dodavši da se do kraja marta 2022. godine očekuje prvi pogon za punjenje cepiva. Tim proizvodom snabdevaćemo ne samo Srbiju, već mnoge zemlje regiona Evrope, čime ćemo uspeti da spasemo mnogo života, dodao je Vučić. U fabrici će se proizvoditi 30 miliona vakcina godišnje. Juče je u COVID ambulanti u Staroj Pazovi testirano 68 pacijenata, od kojih je COVID-19 potvrđen kod 21 osobe. U utorak je testirano 98 sugrađana, a 32 je i dobilo pozitivan nalaz. Na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno je 236 aktivnih slučajeva zaraze koronavirusom. Aktuelni virus je registrovan i kod 36 dece u našoj sredini, 15 osnovaca i 21 deteta srednjoškolskog uzrasta. Nastavili smo akciju o dodeli besplatnih autosedišta za najmlađe sugrađane, smatrajući da je bezbednost naše dece najvažnija, te možemo reći da ćemo i narednih godina svako novorođenče sa teritorije naše opštine obezbediti sedištem za prevoz dece, istakao je danas predsednik opštine Đorđe Radinović prilikom podele poklon sedišta na trgu dr. Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Prethodno su sedišta uručena mališanima u Belegišu, Starim i Novim Banovcima, dok će narednih dana iste poklone dobiti i deca iz Nove Pazove, Golubinaca i Vojke. U pitanju su mališani rođeni od 1. januara do 30. aprila 2021. godine, čiji su se roditelji prijavili na opštinski konkurs. Humanitarna organizacija Zagreli srcem Nikola Vulinović vas poziva na dečiji festival 300.000 osmeha za Stefana, koji će biti održan u subotu 11. septembra od 16 časova na trgu dr. Zorana Đinđića. Uz specijalne goste, štandove bogate proizvodima i nagradnu tombolu, organizatori obećavaju lepo druženje sa jednim ciljem – da pomognemo Stefanu Subotiću. Pokrovitelj dečijeg festivala je opština Stara Pazova. U nedelju 12. septembra 2021. godine u Novim Banovcima biće sprovedena redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Transfuzio mobil će se nalaziti ispred osnovne škole u vremenu od 9 do 13 časova. Akciju organizuju Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i opštinski Crveni krst. Cela Srbija će šetati 11. septembra i tako obeležiti dan pešačenja. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova u šetnju će krenuti u 10 časova od spomenika heroju Janku Čmeliku stazom ka Novoj Pazovi, dok će planinarsko društvo Mačak Banovci dan pešačenja obeležiti šetnjom koja takođe počinje od 10 časova na izlazu iz Starih Banovaca prema Belegišu. Ove godine će šetnje biti i humanitarnog karaktera, jer će u našoj sredini svi šetati za svoje, ali i za zdravlje Stefana Subotića. Odaberite rutu Stara Pazova, Nova Pazova ili Stari Banovci, Belegiš. Bitno je da se pokrenete i podržite Stefana u životnoj bitci. Kako saznajemo iz elektrodistribucije, stanovnici Belegiša će bez struje biti sutra i to u periodu od 8 do 14 časova. Isključeni će biti potrošači od centra ovog mesta do kraja ulice Branka Radičevića, odnosno do mlekare. U Staropazovačkoj sredini će i u petak biti pretežno sunčano i toplo sa temperaturom do 27 stepeni. Tokom vikenda takođe sunčano i toplo, kažu prognostičari. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.